Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, rekao je da je broj ljudi na evidenciji za zapošljavanje smanjen zbog većih privrednih aktivnosti u svim delovima Srbije, zbog čega dolazi do rasta tražnje za radnicima. U ovom trenutku povećan je uticaj aktivnih mera zapošljavanja i finansijskih podsticaja koje nudi Zavod, ali i druge institucije vlade Srbije. Ne možemo zanemariti ni migraciona kretanja, ni demografske faktore koji utiču da je broj osoba na evidenciji značajno smanjen, kaže Martinović. Prema rečima direktora Nacionalne službe za zapošljavanje, najlakše dolaze do posla osobe sa visokim obrazovanjem. Inženjeri informacionih tehnologija, elektronike, računarstva, mašinstva, građevine, kao i lekari sa specijalizacijama i farmaceuti. Kaže da građevinska sezona stalno traži radnike iz te oblasti, ali i iz oblasti turizma i trgovine. Osim broja nezaposlenih, smanjuje se i broj korisnika novčanih naknada, kojih je trenutno oko 30.000. Martinović objašnjava da je reč o osobama koje su bile u radnom odnosu, ali su ostale bez posla. Smatra da je dobro što se broj korisnika smanjuje, jer iz toga proizilazi da poslodavci radnike ne otpuštaju u velikom broju. Na pitanje ko se najduže nalazi na evidenciji za zapošljavanje, Martinović kaže da prema njihovoj statistici 35% njih su iz kruga nekvalifikovanih ili polukvalifikovanih. Uključujemo ih u oblike prekvalifikacije i sticanja dodatnih znanja i veština, ali često nisu zainteresovani za te programe, kaže Martinović. Ističe i da poslodavci sve više traže mlade radnike, ali da je poželjno da imaju iskustvo i praktična znanja. Dodaje da stariji od 50 godina teže dobijaju posao, ali da Nacionalna služba za zapošljavanje poslodavcima daje finansijske podsticaje za njihovo zapošljavanje. Govoreći o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, kaže da su prevaziđene predrasude koje su prema toj kategoriji postojale kod poslodavaca. Martinović je istakao i to da će se do kraja godine zadržati pozitivni trendovi na tržištu rada. Očekujemo da anketa o radnoj snazi za drugi kvartal bude pozitivnija, kao i da se stopa nezaposlenosti smanji, imajući u vidu da je prisutno sezonsko zapošljavanje. Nezahvalno bi bilo dugoročno prognozirati, kaže direktor Nacionalne službe za zapošljavanje.